Oko 600 korisnika Centra za socijalni rad Tuzla u zadnje vrijeme je u još težem položaju jer im kasni novčana pomoć. Da bi im bare malo olakšali, humanitarna organizacija Islamic Relief obezbijedila je pakete za 140 korisnika starije dobi. Merciha Karić, predstavnik ove organizacije. Ti paketi sadrže neke osnovne prehrambene artikle, neke higijenske potrepštine, eto nešto za možda jedan mjesec da im se olakša njihov život. Danas dijelimo i u Sanskom mostu, u Sarajevu, eto, pa pošto ovdje već ima ured u Tuzli, tako smo u saradnji sa Centrom za socijalni rad došli da podijelimo i ovdje i ovim starijim iznemoglim osobama. Centar za socijalni rad sa Islamic Reliefom sarađuje na nekoliko projekata, a u narednom periodu pokušat će organizovati još nekoliko ovakvih donacija za najugroženije korisnike centra, ističe Sonja Brčaninović, direktor Centra za socijalni rad. Sami znate da korisnici stalne novčane pomoći njima kasne isplate, tako da se nalaze u jako teškoj situaciji. Njih je negdje oko 600, ali evo ovih 140 koji će dobiti danas taj paket, bit će im to jedna pomoć koja će im dobro doći u ovim teškim vremenima. Gospođa Merciha je rekla da mi nastavljamo saradnju, znači da je moguće za jedno 6 mjeseci da dobijemo još za neki broj korisnika, tako da evo u ovim teškim vremenima kada isplate kasne, kada je ukupna ekonomska situacija jako teška, mi se trudimo da na osnovu ove saradnje koja se proteže i na druge oblasti vezano za stipendiranje djece koja su bez roditelja, znači sarađujemo sa svim nevladnim organizacijama koji mogu da pomognu našim korisnicima. Islamic Relief je humanitarna organizacija za pomoć i razvoj koja ima za cilj olakšati patnje najsiromašnijeg stanovništva, a ovom donacijom barem na kratko su pomogli jednom broju ugroženih građana.